Zavod za javno zdravstvo jeste posljednji, ali nikako nije najmanje važan segment. Zapravo ja bih rekao kao segment koji upravlja procesima da je odigrava jednu izuzetno važnu ulogu i da u smislu prevencije, u smislu promocije javnog zdravlja svakako treba biti, da kažem, na prvoj liniji fronta. Evo, to sam jučer kazao i za dom zdravlja, jer ta primarna zaštita i ovo javno zdravstvo u stvari trebaju da budu u fokusu onoga što se zove zdravstvena sigurnost. Jednako tako impresioniran sam onim što sam vidio, dakle ovo je objekat kompletan koji je pravi evropski standard i to je ono čemu trebamo težiti na kompletnoj općini Travnik, iako je ovo kantonalni zavod, svejedno on može biti reper. Međutim, ono što je najvažnije u svemu jeste da sam želio odati priznanje prije svega doktoru Karakašu i njegovom timu na svemu onome što su radili za vrijeme ove pandemije, gdje su zaista bili na čelu tog projekta i po nekoj mojoj skromnoj procjeni Srednjobosanski kanton i evo općina Travnik vjerojatno imaju najbolju reakciju na pandemiju, pa rekao bih i u Bosni i Hercegovini, na osnovu zadovoljstva građana, na osnovu odgovora koji je pružen i na osnovu ukupnih rezultata. Borba se nastavlja, dakle, idemo do kraja, ali evo, hvala Bogu, ima i ova javna imunizacija, proces koji je započeo, tako da se ja nadam da ćemo preuzeti inicijativu u odnosu na tu pošast. Pa evo, ja se zahvaljujem našem novoizabranom načelniku Kenanu Dautoviću što je odabrao baš zdravstveni sistem kao sistem koji treba prvi posjetiti, steći uvid u tu borbu koju mi vodimo sa ovom pošasti i u svakom slučaju to nas raduje i očekujemo da ćemo kroz jednu bližu saradnju sa lokalnom zajednicom, kroz formiranje nekih novih projekata, kroz neke nove inicijative, podići ovaj nivo borbe protiv ove pošasti na jedan viši nivo. Mi smo naravno i do sada bili jako zadovoljni sa saradnjom sa lokalnom zajednicom, međutim ovakav jedan gest da se najprije posjete zdravstvene ustanove svakako nam uliva jednu novu snagu i energiju da još jače i kvalitetnije odgovorimo na ovu pošast.